Od toga je urađeno 311 ultrazvučnih pregleda abdomena i male karlice bez jednog malignog nalaza. Znači, i dalje nam se nastavlja ta tradicija da možemo da kažemo da smo na tom terenu dobri. Urađeno je 130 ginekoloških pregleda i 130 vaginalnih ultrazvučnih pregleda. Od patologije uobičajena, uglavnom benigna patologija, malignih bolesti nije nađeno i jednoj ženi je predložena operacija cistocele, odnosno spada mokraćne vešike. Po prvi put su rađeni pregledi mladeža, odnosno pregledi na melanom. 229 građana je pregledano i tu imamo prvi put određeni nalaz. 10 pacijenata su upućeni hirurzima da se uradi operacija i da se uradi patohistološka verifikacija promene. Znači, prvi put postavljamo sumnju, uglavnom smo do sada dobro prolazili. Znate da nije bilo malignih nalaza ni na mamografiji, a urađeno je više od 180 u toku ovih pregleda. Znate da na ultrazvuku nismo našli ni jedan sigurni novo otkriveni maligni proces. Ovog puta, znači, od 229, 10 pacijenata biće u toku narednih dana pozvati od strane hiruga, njih 8, a dva pacijenta će biti pozvani od strane specijalista ORL zbog položaja mladeža i područja rada operatera i hiruga.